I na Intervidovskom poligonu Pasuljanske livade danas je bilo svečano. Pripadnici oruženih snaga naše zemlje proslavili su svoj dan onako kako to i priliči srpskim domaćinima. Nakon intoniranja državne himne i svečane smotre oficira i vojnika, potpukovnik Nebojša Lojpur, komandant Intervidovskog poligona Pasuljanske livade, obratio se brojnim gostima, predstavnicima lokalnih samouprava, javnih preduzeća, pripadnicima unutrašnjih poslova. U kratkom govoru predstavio je uspešan rad, zalaganje pripadnike Vojske Srbije i odlične rezultate na očuvanju borbene gotovosti jedinica i ispunjenju svih zadataka vojnika i komandujućeg kadra na Pasuljanskim livadama. Nastavljena je plodna saradnja sa predstavnicima i organima lokalne samouprave. Bili su predstavnici opštine Ćuprija na čelu sa predsjednikom gospodinom Ninoslavom Erićem, predstavnici organa lokalne samouprave opštine Despotovac, predstavnici javnih preduzeća i Ministarstvo unutrašnjih poslova i direktori javnih i privatnih preduzeća. Videli smo danas, imali ste i smotru, počeli smo smotru, predali sam je raport, kako to izgleda, sad ste vi odnedavno komandant, proklonio komandanta intervizorskog poligona Pasuljanske livade, kako izgleda primiti raport? Pa, uglavnom to je ustavljena vojnička obaveza i dužnost, uglavnom se radi o profesionalnom sastavu, znači izvršeno uvežbavanje, tako da tu po tom pitanju nema nikakvih problema. Kako ste stigli da vidimo ovde vlada jedan zaista red, što kažu, po vojničkom propisu? Pa uglavnom, znači, vojska je vojska, red mora da vlada i ovde se trudimo da stvorimo sve uslove da svi pripadnici, znači, Vojske Srbije i drugi subjekti sistema odbrane koji dođu na ovaj poligon da se osjećaju prijatno i da mogu da realizuju svoje aktivnosti. Uprkos svečarskoj atmosferi, videli smo da se ovde ozbiljno radi, cirkulisala su vojna vozila, vojnici svako zna svoj zadatak. Pa tako je, znači, bez obzira na proslavu, znači, u toku ovog današnjeg dana imali smo, znači, pripadnike koji, znači, realizuju planirana gađanja i aktivnosti na poligonu, tako da je samo jedan segment bio obeležavanje, a aktivnosti mora da se realizuju kako su planirane. Nakon svečanog dela proslave i prigodnog ručka, vojnici su se vratili svojim svakodnevnim radnim zadacima i dnevnim aktivnostima.